Osjećaj nestabilnosti i okretanja, zanošenja u hodu javlja se, ako niste znali, kod svakog 7. čoveka. Kažu, mučnina i strahovi u takvim trenucima su čest pratilac vrtoglavica. A kako uopšte dolazi i kako nastaju vrtoglavice, koji je njihov uzrok i kako se leče, to su sve pitanja za naše gosta, doktora Dušana Pavlovića, otorinolaringologa iz Centra za sluh i ravnotežu. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli. I hajde odmah da kažemo na samom početku kako uopšte dolazi do vrtoglavica? Čulo za ravnotežu je jedino čulo koga mi nismo svesni, a omogućava nam da se orijentišemo u prostoru i da imamo stabilnu sliku. Zamislite kad bi vaš kamerman krenuo da trči sa kamerom. Slika bi počela da poigrava. Međutim, mi kada trčimo uvek imamo stabilnu sliku. Pa naš sistem za ravnotežu pomoću refleksnih puteva omogućava tu stabilnu sliku, tako da kod pacijenata koji imaju poremećenu ravnotežu i oštećeno vestibularno čulo dolazi do jednog osjećaja dezorijentacije, odnosno do vrtoglavice, koju oni najčešće opisuju kao jedan osjećaj okretanja ili tonjenja, propadanja, osjećaj nestabilnosti i zanošenja u hodu. Kome se javlja pacijent sa vrtoglavicom? Kome treba da se javi? Snežana, kome biste se vi javili? Pa sad, s obzirom da ste vi tu, vama, verovatno. Pa dobro, hvala na ukazanom poverenju. Pa uvek je dilema da li pacijent da se javi neurologu ili otorinolaringologu. Međutim, ono što je važno ustanoviti pregledom, da li su vrtoglavice posledica obolenja čula za ravnotežu koje je u unutrašnjem uvu, ili su posledica zahvaćenosti centralnih vestibularnih puteva. Pa videonistagmografija je jedna baterija testova koja omogućava da se detaljno ispita celokupni sistem za ravnotežu i da se precizno locira lezija, samim tim postavi pravilna dijagnoza. Dobro, a da li je možda potrebno da u takvim situacijama pacijentu uradi i snimanje vratne kičme? Ne. To je apsolutno nepotrebno. Međutim, u Srbiji se i dalje masovno pacijenti sa vrtoglavicom upućuju da snime vratnu kičmu. Mi znamo da čak ukoliko se on vrati sa određenom dijagnozom spondiloze, vratne kičme ili nekog drugog obolenja, da to nije povezano sa njegovim vrtoglavicama. Vrtoglavice koje se javljaju pri pokretima u vratu, kao što je okretanje, zabacivanje glave ili saginjanje, su posledica jednog poremećaja u unutrašnjem uvu koji se naziva položajne vrtoglavice. Često se, na primjer, i pacijentu kome nije ustanovljeno pravo poreklo vrtoglavica, kaže, to vam je od vratne kičme. Međutim, to je, da kažem, jedna stara škola, pogrešno shvatanje koje je ostalo od ranije, tako da problemi sa vratom nisu odgovorni za nastanak vrtoglavica. To je ipak zabluda, znači. A kako se leče vrtoglavice? Pa ne postoji jedan određeni univerzalni lek. Vestibulosupresivi jesu lekovi koji trenutno u napadu vrtoglavice mogu pomoći pacijentu da se ona ublaži. Kao što sam rekao, znači detaljnim ispitivanjem ustanoviti prvo pravu dijagnozu, shodno tome lečenje. A ja ću evo pomenuti par nekih procedura koje se najčešće koriste, kao što je kanal repozicioni manevar. To je jedno stručno okretanje pacijenta u ležećem položaju koje se koristi u lečenju ovih položajnih vrtoglavica koje su inače i najčešći uzrok osjećaja okretanja. Dovodi se pacijentova glava u takav položaj da se otokristali iz zahvaćenog dela unutrašnjeg uva odstrane i to je vrlo uspešna procedura koja u najvećem broju slučajeva dovodi do potpunog izlečenja. Takođe, kod pacijenata koji imaju oštećeno čulo za ravnotežu jednostrano ili obostrano, prepisujemo program vežbi koji se naziva vestibularna rehabilitacija. Te vežbe omogućavaju pacijentima da u svakodnevnim kretnjama budu što stabilniji i da imaju što manje vrtoglavice. I ovog jutra smo saznali nešto novo. A saznaćete i vi, možete i zakazati pregled, ali u Centru za sluh i ravnotežu, gde će vas sasvim sigurno dočekati stručno osoblje, ali ne samo to, već i prva 3 gledalca koje se jave na upravo ove brojeve telefona na ekranu dobiju ovog jutra 50% popusta, je li tako? 2639 790. To je broj telefona koji treba da zapamtite. Sa nama je i ovog jutra bio doktor Dušan Pavlović, otorinolaringolog iz Centra za sluh i ravnotežu. Hvala vam mnogo. Hvala vam.